U zaključku objavljenom nakon sastanka premijera Aleksandra Vučića sa ministrima tri zemlje iz regiona saopšteno je da je formiran ministarski tim koji će biti u svakodnevnoj komunikaciji u cilju razmjene informacija i preduzimanja zajedničkih aktivnosti na očuvanju radnih mjesta, interesa dobavljača i stabilnog poslovanja firmi i sastava Agrokora u svakoj od pojedinačnih zemalja. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović je posle sastanka novinarima rekao da će i Slovenija uskoro usvojiti poseban zakon Lex Mercator kako bi tu kompaniju zaštitila od eventualnog preliv novca na račun Agrokora, a da druge zemlje u kojima posluju firme tog koncerna za sada nisu predvidjele donošenje takvog zakona. U svakoj zemlji je različita situacija vezana za firme Agrokora. U Bosni i Hercegovini je deset takvih kompanija koje zapošljavaju šest ljudi. U Srbiji je duplo više radnika, a u Crnoj Gori 1500, rekao je Šarović. Očekivanja su da se moguća sanacija odvija preko firmih čerki u ovim zemljama i svaka od zemalja u skladu sa svojim zakonodavstvom. Ministar trgovine Srbije Rasim Ljajić je rekao da je Srbija u nešto boljem položaju nego druge zemlje u kojima agrokor ima kompanije jer je Merkator SE koji zapošljava oko 9000 radnika u većinskom vlasništvu slovenačkog Merkatora. Ali nezavisno od toga ja mislim da imamo slične probleme i za te slične probleme tražimo zajednička rešenja. Dodao je da dogovor o zajedničkom rješenju nije uperen ni protiv koga, već je doprinos stabilizaciji agrokora. Pratimo ono što se dešava u Hrvatskoj, zato je formiran poseban ministarski tim. Mi ćemo biti u svakodnevnoj komunikaciji da razmenujemo informacije i eventualno preduzijemo zajedničke akcije i aktivnosti. Po riječima Ljajića postoje zakoni koji omogućuju da se i bez Lex Agrokora zaštite kompanije Agrokora izvan Hrvatske. Na sastanku su pored Ljajića i Šarovića bili i ministar ekonomskog razvoja i tehnologije Slovenije Zdravko Počivalšek i ministar ekonomije Crne Gore Dragica Sekulić kao i ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović. U sastavu Agrokora, čije je sjedište u Zagrebu, posluje više od 60 firmi u regionu koje zapošljavaju oko 60.000 ljudi. Agrokor je u Srbiji vlasnik Merkatora S, Diamanta, Frikoma, MG Mivele, Kikinskog mlina i nove sloge.